vas pozdravljam svima, dobro večer. I ja bih želio da vam saopštim odluke izvršnog odbora sa sjednice koja je upravo završena. Prije svega, izvršni odbor je sve odluke donio jednoglasno. Prva odluka jeste da je utvrđeno da je nakon četiri odigrane utakmice u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo dovedeno u pitanje ostvarenje cilja, a to je plasman na evropsko prvenstvo 2016. godine u Francuskoj. Shodno tome, druga odluka izvršnog odbora je jednoglasna također da se selektor Safe Sušić razrješava dužnosti. Izvršni odbor želi da zahvali selektoru Sušiću za izuzetno korektnu saradnju i posebno za rezultate koji su ostvareni u proteklom periodu, a prije svega mislimo na plasman, historijski plasman na svjetsko prvenstvo. To je nešto što Savez nije i nikad neće ni zaboraviti. I treća odluka jeste da je formirana komisija izvršnog odbora koju čini predsjednik gospodin Begić, potpredsjednici gospodin Ljubović i gospodin Beus, tehnički direktor Daniel Pirić i član odbora za posredovanje i savjetovanje Sead Kajtaz. Nadležnost te komisije, ad hoc komisije, jeste da obavi razgovore sa potencijalnim kandidatima, odnosno da utvrdi prijedlog kandidata koji će biti predočen izvršnog odbora. Dakle, prijedlog kandidata za novog selektora koji će biti predočen izvršnom odboru na odlučivanje.